I sutra ćemo biti pod uticajem oslabljenog ciklona iz oblasti Crnog mora, a to znači da će u našim krajevima biti oblaka, ali bit će i dužih sunčanih intervala. Očekuje se ponegde slaba kiša ili pljuskovi s grmljavinom. Očekuje se i dalji priliv veoma toplog vazduha, pa će temperatura biti prava letnja u pojedinim mestima iznad 30 stepeni. U Srbiji 1. avgusta promenljivo oblačno u većem delu zemlje sa dužim sunčanim intervalima, toplo i sparno, mestimično s kišom i pljuskovima. Jutarnja temperatura od 17 stepeni do 22 stepena, najviša dnevna od 28 stepeni do 32 stepena.